Prema riječima Saše Krsmanovića, trenera golmana fudbalskog kluba Tuzla City, 13. maja očekuje ih težak susret protiv borca iz Banja Luke u 31. kolu VVN Premier lige Bosne i Hercegovine. Imaju problema i sa rosterom, međutim u naredna tri kola cilj im je izboriti opstanak u Premier ligi. Kazali su na preskonferenciji domaćina Saša Krsmanović, trener golmana fudbalskog kluba Tuzla City i igrač Hamza Ređić. 31. kolo, borac Banja Luka, sigurno jedna od najboljih ekipa u Premier ligi BiH, nalaze se na prvom mestu, nema tu puno šta da se priča, naša situacija je takva da možda su nas neki i prežalili, ali mi znamo da ćemo se boriti do kraja ova tri kola, dok god postoji teorija da izborimo taj opstanak u Premier ligi. Malo imamo problema s kadrovskom situacijom, dosta viroznih, dosta povrijeđenih igrača, sitnije povrede, tako da u ovom trenutku i ne znamo koji će sastav izaći na tušanju ponedjeljak, međutim kogod izađe mora dati svoj maksimum da bi koliko toliko ostali u igri za opstanak u ligi. Teško jeste, međutim dok god postoji teorija mi ćemo se boriti, daćemo sve od sebe da pokušamo da ostanemo u ligi. Mi igramo protiv prvaka naše države, tako da ona je to ekipa koja je iskusna, kvalitetna, ali sve dok postoji matematičke šanse, mi ćemo se truditi, imamo motiv još i dalje, i borit ćemo se do kraja da ostanemo u ligi. Utakmica između fudbalskog kluba Tuzla City i borca iz Banja Luke je na rasporedu u ponedjeljak od 17 sati na stadionu Tušanj.